Avantura zvana Festival scenskih umjetnosti Bihaćko ljeto ove godine održava se po 25. put. Možda Bihać nema adekvatnu pozorišnu dvoranu, možda ovaj festival nema veliki budžet, ali ima publiku koja s nestrpljenjem iščekuje 23. juni i dan kada će festival biti i zvanično otvoren. O tome svemu u narednim minutama za emisiju BHT1 Uživo govori Erna Begatović, direktorica Kulturnog centra u Bihaću. Dobar vam dan i evo na samom početku da kažemo brojni sadržaj pripremili smo za ovogodišnje izdanje Bihaćkog ljeta. Evo konkretno da nam kažete šta je to sve u čemu će Bišćani moći uživati u narednim danima. Prije svega dobar dan Armine vama, dobar dan i svim gledaocima državne televizije. Dakle, evo mi smo spremni za neki mali jubilarni 25. festival Bihaćko ljeto. Ove godine mi imamo dva koncerta, jednu izložbu, 8 predstava i jedno književno druženje. Trajemo od 23. juna do 8. jula. Zbilja smo se potrudili da imamo vrhunski program kako bi naša vrhunska publika imala šta da vidi na ovogodišnjem festivalu. O kojim predstavama se radi? Sigurno ima gostiju iz drugih zemalja. Naravno, prije svega naši građani su naviknuti na određene pozorišne kuće koje dolaze tokom Bihaćkog ljeta i zadnje 20, postoje čak grupe koje zadnje 24, evo 25. godina dolaze u Bihać. Ja moram da kažem da svečano otvaramo festival sa velikim koncertom Aleksandre Radović ovdje na Gradskom trgu u Bihaću. Ulaz je besplatan, to je onako mali poklon gradske uprave i grada Bihaća svim građanima ovog grada. Ja pretpostavljam da će doći i ljudi iz drugih krajeva Unsko-sanskog kantona, ali i Bosne i Hercegovine. To je zvanično otvorenje festivala, no međutim pozorišno otvorenje festivala slijedi dan poslije, 24. kada ovo gostuje Ecija Ojdenić sa predstavom Čudo, Moruzba teatar, teatar koji godinama dolazi u Bihać na Bihaćki festival, kojeg publika i tekako voli. 26. gostuje nam Tanja Kecman, glumica porijeklom iz Bihaća, zapravo Petrovčanka koja je rođena u Bihaću, trenutno s adresom u Beogradu. Predstava prekobrojna rađena je po motivima Bridget Jones i nekako osjećali smo i prošle godine dužnost da dovedemo našu Tanju u Bihać i nekako zapravo trudili smo se kroz festival da dovedemo što više sadržaja koje imaju neke veze sa krajinom. Iako je to predstava koja je nastala u Beogradu, koja je beogradska, Tanja je Bišćanka i krajiškinja i čast i privilegija i nekako važno je da dolazi na, evo ja ću se usuditi reći, svoj festival. 27. imamo predstavu za djecu, sjajnu lutkarsku predstavu za djecu, Veliko pužovanje, Zorin dom iz Karlovca, ulaz slobodan. 30. imamo veliki spektakl koji svake godine se zadnjih, ne znam koliko, sigurno 15 godina desi u Bihaću, a to je plesna revija sportskog plesnog centra Virus na vojnom igralištu. Exit nam ove godine dolazi 1. jula sa predstavom Mala čuda. Exit također ima svoju publiku koja redovno dolazi da gleda sve njihove predstave i godinama učestvuje na ovom festivalu. Generalno sve predstave koje prvi put izađu iz Hrvatske i uđu u Bosnu, uđu preko grada Bihaća i velika je to čast i privilegija. Posle toga imamo 3. juli kada ponovo gostuje Pedagogija otpora Branka Ćopića. Branko Ćopić nam je jako važan da ga ponovo, neću reći vratimo u Bihać, ali da ga počnemo što više svojatati i da ga što više spominjemo. Pedagogija otpora Branka Ćopića je u produkciji zapravo krajiškom, jer je nastala pri pozorišnoj sceni Krajine i red je da imamo i domaću predstavu na repertuaru. 4. jula dolazi velika predstava iz Narodnog pozorišta Tuzla. Narodno pozorište godinama nije gostovalo u Bihaću i zbog možda tehničkih uslova koje mi nemamo da primimo takve pozorišne kuće, ali boga mi i budžeta koje vrlo često nismo imali. Ove godine ja moram da se pohvalim da imamo velike predstave, ansambl predstave, predstave koje ugošćavaju u Bihaću i u jednom danu imamo 120 gostiju koji će da noće u Bihaću i to je veliko i to je onaj nekadašnji Bihać kojeg je
kojeg, evo da kažem, rađala Ćetiba Dupanović kada je rađala Bihaćko ljeto. Tuzla dolazi sa sjajnom predstavom, sjajnog autora i sjajnog reditelja. Dolazi sa Skenderovom djelitbom. Skender Okulenović je također je naš krajišnik i vrlo nam je važno da se nađe na repertuaru Bihaćkog ljeta. Predstavu je režirao Miralem Zupčević, koji ne režira više često, i kada uzme nešto da radi, onda je to sigurno najsjajnije što se moglo desiti našoj pozorišnoj sceni u Bosni i Hercegovini. Ansambl predstava, nakon toga još jedno, jedan sjajan ansambl, dolazi nam Hrvatsko narodno kazalište u Mostaru sa sigurno najboljom predstavom koja se desila u ovoj godini Bosni i Hercegovini. Sa tom predstavom su igrali i na Sterinom pozorju prije par dana. Govorimo o predstavi Noć sa Aleksom. Zapravo govorimo o Aleksi Šantiću. Tekst je pisao Marko Tomaš, režirao Ivica Buljan. Dakle, govorimo o zbilja velikim predstavama, i to je ansambl predstava i to je nacionalna kuća, i sretni smo i zbog Tuzla i zbog Mostara što će konačno građani Bihaća vidjeti velike predstave koje, evo, mi ćemo se potruditi da stanu na našu scenu. 7. imamo zatvaranje i generalno svake godine nas zatvara Orkestar muzičke omladine. To je najvažnija priča koju Bihać priča. Tih 30 djece koje sviraju, to je naš ponos i to je reprezentacija grada Bihaća i Bosne i Hercegovine. Orkestar vodi Adnan Busulađić i sretni smo i ponosni da ćemo ove godine zatvoriti festival. No, međutim, imamo adendum kao i prošle godine, zapravo naše redovne aktivnosti. Dovodimo, izuzetno sam ponosna zbog toga, eksperimentišemo, dovodimo Zorana Kesića, koji ima svoju, rekla bih, kabare stand-up, stand-up kabare zapravo. Znamo svi ko je Zoran Kesić, pretpostavljamo i vi novinari, no međutim to je jedna priča koja se rodila relativno nedavno i koja onako osvaja i Srbiju i region. Mi ne znamo šta smo kupili, to je najsjajnije o tome, govorimo zapravo o slobodi govora. Ono što znamo da je Zoran Kesić pripremio poseban repertoar za Bosnu i Hercegovinu i Bihać. Također, ovo je prvi put da Zoran Kesić ulazi u Bosnu i Hercegovinu, čini mi se. Ono što je svakako bitno istaknuti jeste da je ovaj festival postao i svojevrsni brend Bihaća i da nas sav ovaj sadržaj ne dolaze samo Bišćane, već i građani drugih. Bihaćko ljeto nije brend samo Bihaća, ono je brend i naravno Unsko-sanskog kantona. Ja znam da ne postoji veći festival na Unsko-sanskom kantonu od Bihaćkog ljeta, ni stariji, ni veći, ni skuplji, ni ljepši, ni važniji, a definitivno je među 5 festivala kada je u pitanju pozorište ili teatar u Bosni i Hercegovini, i to je nešto što se mora njegovati, što se mora čuvati, i to je nešto na što svi mi treba da budemo posebni i ne smije da se ugasi, zapravo ne smije ovogodišnji festival da bude kao prošlogodišnji, on mora biti bolji. Ako nećemo rasti, onda je nekako najbolje možda i da ga ugasimo. No, međutim, festival raste, iako se nalazimo u vrlo teškim vremenima, nas u zadnjih par mjeseci potresle i poplave, da ne govorimo o periodu migrantske krize i koronavirusa i budžeta koji su inflacije na koncu, no međutim, Bihaćki festival je najskuplji do sada i čini mi se ima najbolji program. Evo, na kraju pitaću vas, s obzirom na popularnost samih predstava koje ste spomenuli, da li će neophodno biti ranije rezervisati karte i možemo već govoriti o okvirno o cijenama? Naravno da će biti ranije. Ja sam zaboravila, pokušat ću još jednu predstavu da spomenem, sad mi je naumpalo. Imamo predstavu Lepa Brena Project, Bitev teatar, vrlo važna predstava, i ponosni smo da smo i takvu jednu kuću doveli u Bosnu i Hercegovini, odnosno u Bihać. U predstavi igra Jasna Đurišić i vrlo nam je važna ta predstava. Lepa Brena kao naziv predstave simbolizuje Jugoslaviju i mislim da je to predstava koja će ona vjerovatno biti rasprodana jako brzo, i mislim da je zadnja sedmica festivala sedmica u kojoj će vjerovatno u prvoj sedmici festivala nestati karata za zadnju sedmicu, i zato bi zamolila građane i sve koji uživaju u pozorišnoj umjetnosti da na vrijeme kupe svoje ulaznice. Ulaznice se mogu i rezervirati u našem kulturnom centru i moraju se preuzeti 3 dana prije izvođenja predstava. Ulaznice će se moći kupiti u kulturnom centru, moći će se kupiti na gradskom trgu u Bihaću. Dakle, kogod želi da kupi ulaznicu, sigurno će imati gdje da i kupi, zapravo kroz od pola 9 ujutru do 21 uveče imaćemo priliku da kupimo karte. Hvala vam puno na izvanom vremenu, iskreno se nadamo da će ovaj nadolazeći festival biti još uspješniji od onoga prethodnog. Hvala vam, Armine, i hvala vašoj kući koja nam pruža podršku zbilja kroz sve ove godine. Gošća emisije BHT1 Uživo bila je Erna Begatović, direktorica Kulturnog centra Bihać.